Upravljanje viličarom sigurno nije jednostavan posao, no moderne tehnologije omogućuju da početno iskustvo steknete u udobnosti gamerske stolice. Vozim taj viličar sad trenutno i ja vidim, znači doslovce isto u stvarnom svijetu što radim u ovom svijetu, znači recimo ako pomaknem neke od ovih gumbiju, onda se oni miču u stvarnom svijetu, jel? Ovako kao što se vidi. I naravno imamo i ručnu, imamo i volan, imamo dolje kočnice, sve. Znači sve to funkcionira i poanta toga je zapravo edukacija, recimo može se čak prvih 30% čitave edukacije za vozača viličara riješiti ovako, jel? I tek onda zapravo vi morate otići na stvarnog viličara, što znači štedi i novčano vama jako puno, zato što ne morate iznajmljivati viličara, ne morate iznajmljivati pravog instruktora, možete koristiti ovog virtualnog. Ovo je proizvod domaće pameti i sve komponente ovog VR viličara, osim kineskih čipova, isprojektirane su i izrađene na 3D printeru u Hrvatskoj. Svojom inovacijom tvrtka GameChuck pomogla je u originalnom načinu osposobljavanja za jedno od deficitarnijih zanimanja. Vještine programiranja u različitim programskim jezicima, to su različite vještine u građevinarstvu, znači stručnici za beton, i naravno to su zanimanja u prerađivačkoj industriji, u turizmu, naravno kuhari i takva zanimanja. Dakle, od visoko sofisticiranih do onih koja možda nisu toliko sofisticirana, ali su isto itekako dobro plaćena i potrebna. To je aktualni popis zanimanja u kojima poslodavci imaju najviše problema s pronalaženjem radne snage. S druge strane, na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje s današnjim danom prijavljeno je više od 128.000 nezaposlenih. Moramo napraviti možda i najveći iskorak, na primjer, u cjeloživotnom obrazovanju. Tu smo zaista slabi od prosjeka Europske unije i ono što želim reći je da nije više dovoljno završiti neko obrazovanje i zatim ne usavršavati se u nadolazećim godinama vaše radne karijere. Stoga je Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u sklopu jednog većeg projekta u Osijeku organiziralo konferenciju pod nazivom Moć vještina. Staviti naglasak na same radnike i radnice. Oni najbolje znaju što im treba ili ne treba na konkretnom radnom mjestu i zato ćemo staviti još veći fokus na osobno upravljanje karijerom i setom vještina. Dakle, u voucher modelu koji mi pripremamo, svaka osoba će moći odabrati neku vještinu i za to dobiti sredstva. Bez previše procedura, bez previše prepreka i naravno bez previše administracije. Pa uskoro kreće ofenziva, prvenstveno prema nezaposlenima, ali i zaposlenima, kako bi što više oni koji to žele došli u priliku osposobiti se za zanimanje uz koje će lakše do dobro plaćenog posla. Mi moramo to početi podhitno raditi, očigledno je da imamo suficit nekih zanimanja, a na kraju krajeva deficit onda isti tih ljudi koji trebamo naći na određenim radnim mjestima, jer tržište rada nudi jedno, a sustav obrazovanja proizvodi nešto sasvim drugo. Podržavamo i stipendiramo i učenike i studente u području deficitarnih zanimanja, pa tako i na STEM područjima, i još dodatno velikim iznosom kroz zakladu Srce grada Osijeka, posebno za obitelji koji su niskog imovinskog statusa.